Bogu na danu poziva i svećeništva, želio se zahvaliti ovdje sada monsignoru koji je pomogao evo u tome da ja ovdje dođem i svome nadbiskupu i ovdje vašem nadbiskupu koji me je primio. Evo, ja se nadam na obostranu radost kroz ovo vrijeme koje predam. Pa su arcobispo Rinko Fulj, kardinal de Sarajevo, mesto kardinal Pérez Gael, i dice que ahora todo esto días que está de tarde contento con nosotros.